Gospodine Maksić, u intervju koji ste nam dali na početku sezone, istakli ste da vam je osnovni cilj da napravite bazu mladih igračica i opstanete u superligaškom takmičenju. Međutim, iako imate mlad tim, vaše devojke su vezale 4 pobede i 3 puta slavile posle preokreta. Kakvi su vaši utisci? Pa utisci su odlični, naravno 8 bodova posle 6 kola. Ono što je za nas važno, znači sve utakmice smo odigrali, čak i ta dva poraza smo minimalna bila. Ono što nas raduje tako da iz utakmice u utakmicu igramo i pokazujemo kvalitet. Naravno ono što nas raduje to da vredno treniramo i da normalno povećavamo bazu igrača, što je veoma bitno, znači za, ne samo za ovu sezonu, nego i za one naredne sledeće. Sada ću vam pročitati takmičarske parove 8. kola Arkus lige u ženskoj konkurenciji, a vas ću zamoliti da ih analizirate i prognozirate ko bi mogao biti pobednik. Krećemo vašom utakmicom. Na Isad očekuje Železničar. Očekujemo jednu neizvesnu utakmicu. Ekipa Železničar je u ovom, da kažeš, uvodnom delu prvenstva pokazala kvalitet. Imamo jedan, mislim, trenutno imamo isti broj bodova. Dobro je što igramo kod kuće, znači taj prvi meč, da eventualno znači, još uz naše navijače znači, podignemo nivo i nešto više nivo i da onda pokušamo znači, da i tu utakmicu odigramo što bolje i naravno da ostavimo povoljan rezultat. Mladost Nova Pazova dočekuje Radnički. Pa ekipa Mladosti je ekipa koja isto vezla, da kažemo, ima isto, ja mislim, 8 bodova u ovih prvih 6 kola. Ono što je interesantno, ekipa Radničkog ima izuzetno kvalitetnu ekipu, mislim da će meč da bude i neizvestan. Sva tri su moguće ishoda na toj utakmici. Sljedeća utakmica Bor RTB Vojvodina. Mislim da je Vojvodina krenula u jednu seriju, međutim ekipa Bora je domaćin, tako da u toj utakmici takođe mislim da može da bude neizvesna i da možda očekamo sva tri ishoda. Naravno, zavisno znači, od toga kako će i na koji način igrati ekipa utakmica. Vrbas dočekuje Bekament BB. Mislim da je favorit u ovoj utakmici ekipa Bekamenta, ima kvalitetnu ekipu, međutim ekipa Vrbasa je formirala još bolji tim, dovela je još neki igrače koji znači, utakmicu očekuje će igrati još bolje, tako da koliko ekipa Bekamenta malo znači, spusti nivo da kažeš, kvaliteta na toj utakmici, ekipa Vrbasa ima njima sve šanse. Beogradski derbi, Beograd očekuje Crvenu zvezdu. Pa, da kažem, pravi beogradski derbi, jedna i druga ekipa imaju svoj kvalitet i svoj potencijal. Ekipa Beograda na ovoj utakmici isto pokazala ogroman potencijal. Očekujem neizvestnu utakmicu i mislim da stvarno sva tri ishoda bude, međutim dao bi blagu prednost Beograda u ovoj utakmici. Medicinar dočekuje aktualnog šampiona Jagodinu. Pa, ekipa Jagodina je apsolutni favorit u ovom meču. Ona je u principu, bez obzira na utakmicu u Šapcu, mislim da je kvalitetni tim i da normalno može da dobije ovaj meč, međutim ova ekipa Medicinara normalno ima svoje prednosti, iako isto kao što sam pričao za ekipu Bekament i Vrbas, tako mislim u Medicinar, koliko Jagodina odigra na nižem nivou, ekipa Medicinara ima svoju šansu. Hvala vam puno i puno sreće u nastavku takmičenja. Hvala.